Brojni su primjeri koji potkrepljuju činjenicu da rukovodstvo opštine Stara Pazova brine o socijalno ugroženim kategorijama koji žive na teritoriji opštine. Kao i svake godine od 2012. godine, ili tačnije svake zime, evo, uskoro ćemo početi namerno sa malim zakašnjenjem, zato što uglavnom građani najteže one zadnje dane zime izdržavaju sa podelom ogreva. Preko 1200 najsiromašnijih porodica dobit će od tone i 200 do tone i po uglja. Gradnja zgrade sa 15 stanova u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi trebala bi da obezbedi trajna stambena rešenja za porodice slabijeg imovinskog stanja. S druge strane, kontinuirano se radi na rešavanju stambenog pitanja izbeglica iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Izgradnjom 169 stanova zajedno sa komesarijatom za izbegle i finansiranjem nekoliko zapadnoevropskih vlada zajedno sa opštinom Stara Pazova, koja je izdvojila zemljište i kompletnu infrastrukturu. Solidarnost i briga za određene segmente društva rukovodstva Staropazovačke lokalne samouprave ogleda se i u realizaciji projekta Razvoj inovativnih usluga socijalne zaštite ranjivim grupama u Staroj Pazovi, namenjen efikasnijoj inkluziji dece i mladih sa smetnjama u razvoju, kreiranju uslova za poboljšanje njihovog kvaliteta života i očuvanju zdravlja dece i mladih na teritoriji opštine, koji se sprovodi u partnerstvu sa Školom za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi uz finansijsku podršku Evropske unije. Tu će se raditi senzorna integracija, bit će dve senzorne sobe, jedna za stimulaciju, jedna za relaksaciju i slana soba. Biće uključen pedijatar, defektolozi, psiholozi, pedagozi, tako da će to biti onako baš jedan dobar izazov za Pazovu i za školu. Rukovodstvo lokalne samouprave uoči praznika i ove godine mislilo je i na najmlađe iz socijalno ugroženih kategorija, pa je tako obezbeđeno 1500 novogodišnjih poklona za mališane čiji su roditelji primaoci socijalne pomoći, decu romske nacionalnosti i decu samohranih roditelja. Realizacijom ovih, ali i drugih projekata, opština Stara Pazova se izborila za epitet opštine solidarnosti, investicija i privrede.